Nije sve što je daif za odbaciti. Pogrešno je daif predajom dokazivati nešto krucijalno i za nju se vezati. To je pogrešno, to je neispravno. Protivnom, ako bi odbacivali sve knjige u kojima su daif predanja, morali bi odbaciti knjige Ibn Hadžara i Neovija, Ibn Ređepa i onoga koji je učeniji od njih, a to je Buharija. Morali bi Buharije knjige odbaciti, osim Sahiha. Sahih, što je Sahih, to je drugo nešto. Protiv, odbacio bi veliku historiju, srednju historiju, malu historiju, Edebul Mufred i Halko je Fala Ibad i druge knjige koje imam Buharija pisao, u kojima je spominjao daif hadis. Pa da daif hadis treba upozoriti, kazati da je daif, ne treba dokazivati daif hadisom sa njim pona osob. A dok se upozori da je ne predaja daif, skinuta je odgovornost.